Oko 40 radnih mesta bit će otvoreno u tekstilnoj firmi Jado iz Slovačke koja svoj pogon otvara u Šidu. Predstavljanju ove firme, koje je upriličeno juče u skupštinskoj sali opštine Šid, prisustvovao je veći broj žena koje će biti zaposlene u ovom tekstilnom pogonu. Poslodavci iz Slovačke, kao i sve prisutne, pozdravio je zamenik predsjednika opštine Šid Zoran Semenović i tom prilikom istakao da lokalna samouprava aktivno radi na stvaranju dobrih uslova za otvaranje novih fabrika i radnih pogona na teritoriji ove opštine. Mi ćemo se potruditi da tokom ove godine napravimo još posla, da privučemo još kako stranih, a posebno domaćih investitora, jer osnovni cilj nam jeste da naši ljudi imaju mjesto gdje mogu da svoj rad unovče, da obezbede egzistenciju svojim porodicama i da svojim radom obezbede sebi bolji život. Predstavnici slovačke firme Jado iz mesta Handlova veoma su zadovoljni uslovima koji su im ovdje ponuđeni. Jedna od pogodnosti je ta što većina zainteresovanih radnica već ima stečeno iskustvo u ovoj oblasti, a radnici sa manje ili bez iskustva bit će raspoređeni na adekvatno radno mesto. U prezentaciji tekstilnog pogona, koji na slovačkom tržištu postoji već 20 godina, predstavnik ove firme kaže: naša spoločnost posebi na slovenskom trgu, a potom je skoro da je na trgu Europske unije. Naša firma postoji već 20 godina na slovačkom, ali i tržištu Europske unije. Bavimo se proizvodnjom radne i zaštitne odeće, zdravstvenih pomagala i reklamnog materijala. Momentalno sarađujemo sa još 3 firme slične delatnosti u Slovačkoj, gdje je zaposleno oko 80 radnika. Došli smo u Srbiju jer nam privredna politika u Slovačkoj ne odgovara. Troškovi i dažbine su visoki, nema radne snage, a proizvodnja je uglavnom skoncentrisana na autoindustriju. Pronašli smo ovdje halu gdje su nam pruženi veoma dobri uslovi i već početkom marta pogon će početi sa radom. Planovi poslodavaca iz firme Jado vezani su za potrebe tržišta. Svoje proizvode već duži niz godina plasiraju na tržište zemalja nemačkog govornog područja, odakle već sada imaju velike porudžbine. Kada je reč o pogonu na Gibaračkom putu u Šidu, poslodavci su najavili rad u jednoj smeni, plate zaposlenih orijentaciono će iznositi od 350 do 400 eura, a jedan od dugoročnih planova je da ovaj pogon posluje narednih najmanje 10 godina.